U Prištini dalje nema zvaničnih reagovanja na odluku Specijalnog suda u Beogradu da osudi devetoricu pripadnika oružanih snaga za ubistvo više od 120 albanskih civila tokom rata 1999. godine. Presuda je međutim naišla na veliko interesovanje javnosti. Prištinske agencije i novinski portali objavljuju ovu vest kao jednu od glavnih vesti dana pod naslovom 106 godina zatvora za šakale koji su ubili 120 Albanaca. Od posebnog značaja ističe se okolnost da je sud utvrdio da na području 4 sela u opštini Peć nije bilo ratnih dejstava u vreme u kojem je počinjen ovaj masovni zločin. U analitičkim krugovima se ocenjuje da presuda, iako ne može nadoknaditi gubitak koji su doživele porodice žrtava, predstavlja korak dalje u ostvarivanju pravde u regionu. Odluku je za B92 komentarisao direktor Fonda za humanitarna prava u Prištini, Bekim Bljakaj. Da pogledamo šta je on izjavio. Prvenstveno, drago mi je da je doneta takva presuda i da su većina optuženini osuđeno i da je tužilaštvo napokon uspelo da dokaže da su postojale krivična dela, ratni zločini u ova četiri sela u Pečkoj opštini. Znači, radi se o selu Čušk, Pavljane, Zahać i Ljubenić. Treba da se nastoji da se procesuiraju što više takvi slučajeva, znači da ostaje što manje prostora za, da kažem, za nekažnjivost, i to na sve strane.